Ja se prvo zahvalam gospodaru svjetova, svaki naš govor i svako naše djelovanje na ovome svijetu treba da bude prožitom zahvalnošću gospodaru svjetova, jer Allah dželešanuhu, gospodar svjetova, traži od nas tu zahvalnost. Kaže se u jednoj predaji, odnosno u jednom kuranskom ajetu, jer uvijek treba ajetima davati prednost nad hadisima, وَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. Ako budete zahvalni gospodaru svjetova, Allah će vam još više dati. Dakle, to je recept uspjeha na ovom i na budućem svijetu. Ko hoće da ima hajli porodicu, neka Allahu dželešanuhu zahvaljuje na toj porodici. Što više bude zahvaljivao, više će imati. Ko bude zahvaljivao Allahu na poznanstvu s ljudima, imat će još bolje poznanstvo s ljudima. Na bilo čemu što budete Allahu zahvaljivali, imat ćete više. Ja sam Allahu dželešanuhu duboko zahvalan što me je počastio da dođem večeras među svoje braću, među svoju braću i sestre u ovaj džemat koji nosi naziv jednog velikog čovjeka koji nije bio Bošnjak, interesantno. Znate li ko je bio uopće Gazi Husrebek? Iz koje zemlje? Koje nacionalnosti? Nije bio Bošnjak. Ali mi nekad naciju glorifikujemo, mislimo da je nacija vrijedno svi stvari. Nije. Gazi Husrebek je bio Grk koji je primio islam i učinio više Bosni nego Grčkoj. Učinio više izmeta Bosni nego Grčkoj. I zato je stalna dužnost da mi muslimani budemo zahvalni ljudima na taj način što ćemo po njihovim imenima nazivati naše institucije. Sramota je, ja sam to rekao i u vezi Hafiza Fuad efendije Subašića, Hafiz Fuad efendije Subašić, tom jednom velikanu, to je jedan čovjek koji je bio genije, data je jedna mala uličica tamo negdje u Zapečku grada. Naprotiv, a u svakom gradu u Bosni i Hercegovini imate školu Aleksej Šantića, ovog, onog. I u svakom gradu, znaš, podvije, pa dobro ljudi, dajte Hafiza tog i tog, Džemaludna efendije Čavuševića. Dajte Hafiza tog i tog, ne znam, ti halima koji su, pa se tako da zaista sam, alhamdulillah, duboko zahvalan prvo Allahu dželešanuhu, a zatim vama koji ste večeras došli ovdje, odvojili svoje vrijeme, da se u jednom, ako Bog da, raspoloženju, hajrli ili džennetskom, kako sam ja malo prije kazao dole u ovom našem bratskom džematu, jer ovo raspoloženje ili ova atmosfera koja se ostvaruje u džamijama, to je jedan qita min al-dženne, ili jedan dio džennetske atmosfere. Nem, ja ću večeras, s obzirom da ima ovdje par insana, ne volim nikad inače da se ponavljam, govoriti nešto drugo što nisam dole. Naime, kada bi vas ja pitao, a vas to ovdje Austrijanci često pitaju, gdje mi reći šta je bogat taj tvoj islam? Jel da imali ste puno takvih? Gdje mi definiši taj islam? Gdje objasni mi taj, u šta to ti vjeruješ? I nađeš se u nezgodnoj poziciji. I sad, evo, hođa Hafiz efendija, znaš da mu dođe neki Austrijanac, dok bi on njegu uhavizo imanske šarte, pa islamske šarte, pa Kur'an, pa Sufara, pa Hadis, pa kako to sve ide, pa ne znam, i tako da ih treba vremena i vremena. To je donekle objektivno, donekle nije objektivno. Naime, nekad smo previše iskomplikovali islam. Islam nije toliko iskomplikovan koliko smo ga mi danas učinili komplikovani. Iz jednog razloga mi ulema hoćemo da se mi dobro snalazimo tu, pa nam je lakše. A iz drugog razloga, znaš, pišu se djela i djela o nekim perifernim stvarima o kojim veze nema. O nekim esencijalnim pitanjima se uopšte...